Francuska se i ove sedmice suočila sa novom rundom protesta i štrajkova širom zemlje nakon neuspješnog sastanka francuske premijerke Elizabeth Borne i sindikata o zakonu o reformi penzionog sistema, kojim se starosna granica za odlazak u penziju pomira sa 62 na 64 godine. O tome putem videopoziva govorimo sa ambasadorom BiH u Parizu, Bojanom Kondić-Panić. Gospođo Kondić-Panić, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro vama i svim gledaocima Radio televizije Republike Srpske. U najavi novi protesti ove sedmice nakon bezuspješnih razgovora sindikata i predsjednice vlade. Je li ovo centralna tema o kojoj se govori u Francuskoj? Jeste, štrajkovi su i dalje tema broj 1 u Republici Francuskoj, s obzirom da planirana penziona reforma zaista direktno utiče na budućnost svih zaposlenih, i te štrajkovi također i protesti otežavaju svakodnevni život većine građana, oni se samim tim nalaze u fokusu interesovanja. Ovo sedmična, recimo, veoma važna posjeta predsjednika Makrona Kine uspjela je samo djelimično staviti u drugi plan penzionu reformu i mnogobrojne proteste koji su zahvatili cijelu zemlju. U većini gradova protesti su mirni, međutim, u Parizu je sve više sukoba demonstranata i policije, sve više nasilja. Koliko je to zabrinjavajuće? Dobro ste primijetili pojavu na koju većina analitičara i ukazuje, a to je da pojava sve većeg stepena nasilja od strane demonstranata, ali i od strane policije. Nemile scene koje već treći mjesec gledamo u Francuskoj šalju izuzetno lošu sliku u svijeti. To samo svjedoči koliko su strane polarizovane i koliko je malo razumijevanja između i vlasti i demonstranata. Protestovati je legalno i legitimno, međutim povećan stepen nasilja može diskreditovati protestante i njihove zahtjeve, prikazujući ih na kraju samo kao gomilu nasilnika. Koliko ova situacija blokira život u Parizu prije svega, ali i u ostalim gradovima, od prevoza u drumskom željezničkom aviosaobraćaju do odvoza smeća? Gotovo da nema segmenta života u kojim se ne osjeti posljedica ovih protesta i štrajkova, od otežanog funkcionisanja javnog prevoza, blokade saobraćajnica u danima kada su protesti, nestašice goriva, otkazanog velikog broja letova. Možemo reći da građani Francuske se zaista suočavaju sa velikim brojem otežavajućih okolnosti, ali ne samo oni, nego i oni koji planiraju svoj dolazak ovdje u Francusku, pogotovo, kažem, u danima kada su protesti. Život u višemilijonskom gradu ima svoje prednosti, ali sigurno i mane i loše strane. Jedna od njih je svakako odlazak od tačke A do tačke B, koji se i u normalnim okolnostima i zaista iziskuje mnogo vremena. Sada se te teškoće multiplikuju zbog štrajka, a da ne pominjem zaista ružne slike ulica sa gomilama smeća koji trenutno nema, ali koje su bile redovan prizor gotovo mjesec dana ovdje. Sindikati su naveli da je jedini izlaz iz krize povlačenje zakona, što je predsjednik francuske vlade odlučno odbacila. Francuski predsjednik kaže da nema namjeru da odstupi od podizanja starosne granice za odlazak u penziju, uprkos tome što je mjera nepopularna. Pričali se o novoj mogućnosti sjedanja za pregovarački sto i traženju rješenja na zahtjev sindikata da se odustane od penzione reforme. Pa jeste, ove sedmice je održan posljednji sastanak između predstavnika vlade i sindikata na kojem ništa novo nije postignuto. Utorak, kada je sastanak održan, portparol vlade Olivier Véran je rekao da želi dijalog sa sindikatima, ali da vlada u međuvremenu mirno čeka odluku Ustavnog savjeta. Vlada, čini se, u ovom momentu ne želi odustupiti ni milimetra kao ni sindikati, tako da je teško govoriti o kompromisu ili odustajanju jedne od strana. Trenutno predsjednik Macron prema rezultatima javnog mijenja uživa podršku samo oko 27% ispitanika, a francuski analitičari su jednoglasni u ocjeni da je ova penziona reforma Macronovo biti ili ne biti. On je ušao na vlast kao veliki reformator, najavljujući provođenje reformi koje njegovi prethodnici nisu uspjeli, očigledno uslijed jakog društvenog otpora. Međutim, podizanje dobi za odlazak u penziju i ostaje kao jedina reforma, kao dokaz da Macron nije iznevjerio svoju misiju. Društvena situacija, vidimo, prilično dramatična i možemo reći da se teško može očekivati odustajanje od strane vlade od samih protesta, ali teško je reći i o tome govoriti da će se protestanti povući i demonstranti, budući da su dvije trećine u stvari Francuza nezadovoljni ovom reformom, tako da možemo očekivati na periodu nastavak i protesta, a kako će se sve završiti, evo, vidjet ćemo. Upravo sam htjela da vas pitam, postoji li mogućnost novih protesta i širenja kruga onih koji štrajkuju?
Evo, može se očekivati širenje kruga oni koji štrajkuju. Isto tako, s obzirom na dužinu trajanja protesta, u ovom trenutku strategija francuske vlade je da sačekaju da se demonstracije smire, nadaju se da će se sindikalisti i demonstranti umoriti od štrajkova i demonstracija. Opozicija, naravno, se nada da će ulične demonstracije natjerati vlast da povuče zakon. Tako da zaista su podijeljene i mišljenja i niko ne može sa sigurnošću predvidjeti kako će se završiti i koliko će ovaj cijeli haos koji djeluje ovako u Francuskoj trajati. Zbog štrajkova i dalje je djelimiš u prekidu rada rafinerija nafte i nuklearnih elektrana. Kako i koliko to utiče na privredu u Francuskoj? Francuska privreda bi trebala skromno porasti u prvom tromjesečju zbog štrajkova i inflacije, a do sredine godine smanjenje cijene energije bi možda moglo dati poticaj za rast, navodi se u analizama. Međutim, treba podsjetiti da je Francuska druga najveća privreda u Evropskoj uniji nakon Njemačke i četvrta zemlja po broju stanovnika u Evropi. Dakle, jedna veoma bogata zemlja sa razvijenom politikom socijalne podrške u poređenju sa drugim zemljama Evropske unije i svijeta, ali ipak se godinama suočava sa sve većim teretom i siromašenjem srednje klase. Agencija INSE u procjenama navodi da bi ova druga po veličini privreda eurozone trebala u prvom tromjesečju porasti za samo 0,1% u odnosu na prethodni period, odnosno za 0,2% u drugom tromjesečju. Štrajkovi protiv penzione reforme u Francuskoj su izazov i za turizam, koji je izuzetno važna privredna grana. Ovo je također i problem za avio kompanije koje se žale zbog sve češćeg štrajka i francuskih kontrolora letenja. Procjenjuje se da su francuski restorani u regiji Pariza izgubili 20% prihoda od početka štrajkova u januaru i kako protesti postaju sve nasilniji, restorani se suočavaju sa teškom odlukom da li da ostaju otvoreni i brane svoje prostorije ili da ih zatvore i rizikuju veću štetu zbog štrajkova i tako da često trpe štete od vandala koji su kada su sami lokali zatvoreni. Naravno, ovo se govorim o dijelovima grada gdje se održavaju protesti, oni su često dakle lokalizovani, ne odvijaju se u cijelom gradu, dakle budu zatvoreni samo oni dijelovi i one ulice gdje se odvijaju štrajkovi, to je možda jedna četvrtina Pariza. Ali sve ostalo funkcioniše prilično normalno, osim naravno javnog saobraćaja. Redovni također sukobi sa policijom na francuskim ulicama, ne samo u Parizu, ne podstiču turiste također da posjete ovu zemlju i zbog njih je nedavno otkazana i posjeta britanskog kralja Charlesa III. Francuskoj. Radnici komunalnih preduzeća odlučili su da nastavljaju proteste od sljedeće nedjelje. Da li to ponovo znači ulice zatrpane smećem? Jeste, radnici komunalnih preduzeća su najavili štrajk 13. aprila, dan prije zasjedanja Ustavnog savjeta. Njihov štrajk može ponovo dovesti do nagomilavanja smeća, čija je količina u jednom trenutku prethodnih mjesec dana iznosila čak vrtoglavih 10.000 tona. Ja se iskreno nadam da do toga ponovo neće doći i da će jednostavno doći do nekakvog kompromisa, dogovora ili da će bar oni odustati od štrajkova, jer zaista scene u Parizu tada postanu veoma ružne. Pomenuli ste sjednicu Ustavnog savjeta, a ovaj predlog penzione reforme trebalo bi da bude potvrđen sljedeće sedmice, kako ste rekli, 13. aprila. Ustavni savjet trebalo bi da donese odluku o reformama. Ima ovlašćenje da poništi neke odredbe ili sve. Da li se u javnosti već spekuliše o mogućem ishodu? Priča se o tome, ali s obzirom da nije prvi put da francuska vlada zaobilazi parlament prilikom izglasavanja zakona, pozivajući se na član 49.3 Ustava, teško je vjerovati da će Ustavni savjet donijeti odluku koja bi išla u prilog protivnicima reforme. Pored toga, treba napomenuti da ovaj zakon prošao i gornji dom francuskog parlamenta, odnosno senat. Provođenje reforme kojom se diže dob za odlazak u penziju mimo parlamenta je bilo legalno, ali u praksi naravno znači da je bilo jedan određen nedostatak političke i društvene podrške za takve akcije. Također, stanje javnih financija, o čemu sam govorila u nekim ranijim uključenjima, je takvo da radi održivosti cjelokupnog sistema Francuska treba ove reforme, posebno dakle, u socijalnom i penzionom dijelu. Većina analitičara upravo iz ovih razloga i očekuju da će Ustavni savjet odlučiti da je penziona reforma u skladu sa zakonom. Vidjet ćemo kako će se sve to razriješiti. Vama hvala, gospođo Kondić-Panić, na vremenu koje ste izdvojili za ovo uključenje u jutarnji program Televizije Republike Srpske. Nema na čemu. Hvala i vama i lijep pozdrav. Pozdrav.